S obzirom na to da je Zakon osnovnog obrazovanja i vaspitanja predvideo postojanje opštinskih saveta roditelja, u Paraćinu je prošle godine konstituisan prvi opštinski savet roditelja. Nakon imenovanja članova opštinskog saveta roditelja, na sednici Skupštine opštine Paraćin novembra meseca, u medijateci osnovne škole Momčilo Popović-Ozren održan je konstitutivni sastanak. Razlika u odnosu na prošlu godinu je u tome što se ove godine pojavio pravilnik koji su doneli ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i ministar za lokalnu samoupravu i rad opštinskog saveta roditelja, njegovo konstituisanje stavljeno je negde u nadležnost i odgovornost lokalne samouprave, tačnije Skupštine opštine, u ovom slučaju opštine Paraćin, je li tako? I kada su sve obrazovno-vaspitne, odnosno vaspitno-obrazovne ustanove dostavile predstavnike ispred svojih saveta roditelja lokalne samoupravi, u novembru je naša Skupština opštine imenovala opštinski savet roditelja, odnosno predložene članove ispred ustanova. Ove školske godine Paraćinski opštinski savet roditelja broji 28 članova. Naš zadatak je sada dalje, posle tog, da kažem, imenovanja, da konstituišemo zvanično opštinski savet roditelja i da se dogovorimo o načinu rada. Što se samog načina rada tiče, kao što smo to radili prethodne godine, mi ove godine uradit ćemo i uradili smo, evo, to je upravo zadatak ove konstitutivnog sastanka, da usvojimo plan rada za školsku 2018-19. Godinu. Prošle godine smo imali uspešan rad, da sad ne rezimiram tu prethodnu godinu, nego da se bavimo ovim što je sada pred nama i iskreno se nadamo da ćemo mi, govorim, kad kažem mi, mislim na škole, u ovom slučaju koleginica Slavica Vulić kao koordinator osnovnih škola i ja ispred srednjih škola Paraćina, u saradnji sa lokalnom samoupravom, da lepo iskoordiniramo taj rad i da ćemo uspešno, da kažem, naše roditelje da organizujemo i da nekako ta svest o značaju saradnje škola, lokalne samouprave sa roditeljima kao zaista velikim potencijalom u celokupnog sistema, posebno kada su u pitanju opštine, škole, lokalne sredine, da ćemo nekako u našoj sredini da stavimo ovako u funkciju zaista boljitka i dece i naših ustanova za koje odgovaramo. Za predsjednicu opštinskog saveta roditelja na sednici je jednoglasno izabrana Jasmina Savić, predstavnica saveta roditelja osnovne škole Momčilo Popović-Ozren.